Iako je zvanično grejna sezona završena 15. aprila, javno preduzeće Gradska toplana zbog nepovoljnih vremenskih prilika isporučivala je toplotnu energiju korisnicima do 3. maja u skladu sa zakonom. Sezona je prošla nesmetano, kaže direktor toplane i dodaje da su počele pripreme za narednu grejnu sezonu. Počeli smo sa uobičajenim godišnjim remontom, očekuju nas investicije, tako da nema pauze u Gradskoj toplani. Naravno, ono što se radi u toplani, na mreži, u samoj energani ili na bilo kojoj opremi toplane, sve to moramo da uradimo u ovom periodu koji je manji od 6 mjeseci, obzirom da su grejne sezone ovakve kakve su posljednjih godina. Mi trudimo da stvarno to uradimo na najbolji način i zbog toga su nam i grejne sezone takve kakve jesu, bez ikakvih ispadanja i bez ikakvih problema. Također koristimo priliku da svake godine odvojimo neka sredstva za investicije, za unapređenje rada toplane. Ono što ih očekuje tokom letnjih mjeseci su radovi u okviru ovogodišnjeg investicionog ciklusa, kaže Ćirić. Ono što nas očekuje, to je proširenje kapaciteta u zonskoj postavnici u nasilju ATP, kako bi mogli da ispratimo i budući sajamski prostor sa isporukom toplotne energije, a da ne ugrozimo ostale korisnike. Radit ćemo prebacivanje sekundara na primar u ulici pored pošte. To je ono što je izvesno, ono što smo uradili projektnu dokumentaciju, to je projektna dokumentacija za proširenje toplovoda u ulici Ćirila i Metodije, a zbog snadevanja toplotnom energijom buduće zgrade hitne pomoći. Sa tom investicijom ćemo malo da kalkulišemo onako kako grad bude napredovao sa tom pričom, mi ćemo se sigurno prilagoditi i uraditi toplovod kako bi pri završetku objekta on bio priključen na sistem daljinskog grejanja. Paralelno sa remontom i infrastrukturnim radovima radi se i na ostalim segmentima pripreme za narednu grejnu sezonu poput nabavke energenta. Teško je predvidjeti kretanje na svetskom tržištu energenata, ali svakako raduje vest o pojeftinjenju gasa, kaže Ćirić.